Dragi gledatelji, dobar vam večer. Ovo je treća runda. Večeras raspravljamo o temeljnom zajamčenom osobnom dohotku. Vjerujem da su mnogi od vas taj pojam prvi put čuli gledajući vijest koja je obišla svijet o Švicarcima koji su na trg u Bernu iskrcali pun kamion kovanica i usput predali potpise dovoljne za raspisivanje referenduma u Švicarskoj o toj temi. Ne znam, znate li, u međuvremenu slična inicijativa odvija se i u cijeloj Europskoj uniji. Građani Europske unije pokušavaju sakupiti dovoljan broj potpisa koji bi temu zajamčenog osobnog dohotka trebao staviti na dnevni red Europske komisije. Što je on zapravo? Je li u pitanju utopija, iluzija, možda čak i opasna, ili realan moguć model promjene vrednovanja ljudskog rada? Svoje stavove o ovoj temi ukrstit će večeras u trećoj rundi sa moje desne strane Vedrana Pribičević, predavačica na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta. Dobar vam večer. Dobar večer. I novinar i aktivist Milan Ambruš-Kiš, promotor ovog koncepta. Ne pretjerujte, ja sam tu slučajno. Dobra vam večer i dobrodošli. A za početak pogledat ćemo film koji su napravili i rado nam ustupili aktivisti koji potpise za svoju ideju sakupljaju u cijeloj Europi. Pogledajte o čemu je riječ i na koji bi način to možda moglo promijeniti i vaš život. Danas se čini da je štednja jedino rješenje da se prevlada gospodarska kriza u Europi. No narod je sve siromašniji. Automatizacija u proizvodnji i akumulacija bogatstva financijskih institucija mijenjaju naš pristup radu. Sve više proizvoda proizvodi sve manje ljudi. Stope nezaposlenosti vrtoglavo rastu, plaćen posao više nije pravo za sve. Dobra je vijest da nikada prije u povijesti ljudsko društvo nije stvaralo toliko bogatstva. No, iako je to bogatstvo rezultat rada svih u prošlosti i u sadašnjosti, to se bogatstvo ne dijeli jednako na sve građane. Mi kao građani Europe predlažemo alternativu. To nije nova ideja, no sada je valja provesti. Zove se zajamčeni temeljni osobni dohodak. Jeste li čuli za to? Još niste. Članak 25. Opće deklaracije o ljudskim pravima kaže: svatko ima pravo na životni standard koji odgovara zdravlju i dobrobiti njega samoga i njegove obitelji, uključujući prehranu, odjeću, stanovanje, liječničku njegu i potrebne socijalne usluge, kao i pravo na zaštitu u slučaju nezaposlenosti, bolesti. Eto, zajamčeni temeljni osobni dohodak trebao bi biti univerzalan, individualan, bezuvjetan i dovoljno visok da osigura dostojanstven život i sudjelovanje u društvu. To novo temeljno ljudsko pravo ne samo da bi iskorijenilo patnju, nego i način na koji bi se razvio rad koji ne bi bio orijentiran na tržište, kao što je rad umjetnika, roditelja, volontera. No, to je i gospodarska mjera. Zajamčeni dohodak za sve znači da bi se poticale lokalne tvrtke. Time bismo u potpunosti mogli uživati svoja građanska prava. Kako ćemo to financirati? Lako. Imamo nekoliko prijedloga. Porez na visoki prihod i financije, porez na luksuznu robu i proizvode koji onečišćuju, te u najvećoj mjeri samofinanciranje, pojednostavljenje vrlo dugog popisa trenutačnih socijalnih davanja i vezanim javnim uslugama koje su postale zastarjele. Ovo što predlažemo bilo bi jednostavnije, jednako za sve i transparentnije. Svatko bi dobio zajamčeni dohodak, a da ga nije ni zatražio. A onda je na vama da radite ako želite još novca. Mi kao građani Europe pokrenuli smo službenu peticiju pod nazivom Europska građanska inicijativa, kako bismo prisilili europske vlasti da prouče naš manifest. Onda, u čemu je stvar? Prvo, moramo preći prag od najmanje 7 zemalja. 15 se zemalja već pridružilo kampanji i pripremaju se za početak skupljanja potpisa. Nadamo se da će se uskoro pridružiti i ostale zemlje. Europska komisija mora razmotriti naš prijedlog kada prikupimo potrebnih 1 milijun potpisa. Ako se prijedlog prihvati, počet će izrada studija o različitim modelima i iznosima zajamčenog dohotka. Moramo se mobilizirati organiziranjem događaja i stvaranjem lokalnih grupa, te prenošenjem glasa među prijateljima i svima oko sebe da u Europi raste jedna nova ideja. Hvala što ćete posjetiti basicincome2013.eu i potpisati našu peticiju. Na idejnoj razini ovo je koncept koji bi trebao potpuno drugčije vrednovati i ljudski rad i potpuno drugčije definirati nešto što su ljudska prava vezana uz minimum egzistencijalni. Zapravo da, jer današnji koncept ljudskog rada, labora, truda, trudova, porođajnih trudova, je zapravo koncept neželjenog rada
kolektivno ili individualno prodaje i ostvaruje se cijena koja se može ostvariti. Zbog toga postoji sindikalni pokret, zbog toga su postoje radničke stranke koje danas rade nešto drugo. Međutim, ako bi se to promijenilo, rad bi od neželjenog trebao postati željeni. Sa, recimo, za početak čisto ekonomske točke gledišta, je li taj model održiv? Sa čisto ekonomskog gledišta, ja kao ekonomist ne vidim načina da se ovakva ideja financira. Zašto? Vrlo jednostavno. S jedne strane, postoje studije, dakle, postoje znanstvene, ajmo reći tako, studije koje se bave uvođenjem dakle, temeljnog dohotka, međutim, one su nepotpune. Zašto su nepotpune? Jer mi uvijek promatramo kako će ljudi reagirati kada vi njima dadete taj dodatni dohodak. Dakle, da li će manje raditi, da li će možda supstituirati. A ne promatramo što? A ne promatramo zapravo način financiranja. Dakle, to će se financirati kroz više poreze. I sigurno će viši porezi imati zapravo efekt na njihovo blagostanje. Jesu li... Ima se odgovor, postoji odgovor. Rađeni su nekakvi eksperimenti. Dva su nedavno završena. Jedan prije nekoliko tjedana u Maroku, gdje je ciljana skupina bila otprilike 5000 učenika, gdje su pokušali da tu socijalno-ekonomsku te aspekte i psihološke aspekte naučiti na učenicima. Jedni učenici koji moraju kupovati sve za školu redovito, onako kako se kupuje, drugi učenici koji su zapravo sve dobijali. Kolika je bila zapravo uspješnost takvih učenika? Pokazalo se da učenici koji su dobivali sve za školovanje, dakle, nisu bili na teret svojim roditeljima, nisu prolazili kroz traume, imam, nemam, ekskurzija i sad nastavite nabrajati, da su bili uspješniji u ocjenama. Samo je pitanje, može li se taj model od jednog izoliranog eksperimenta proširiti na cijelo društvo? Drugi izolirani eksperiment je bio na 6500 obitelji u Indiji i to iz najniže kaste, kojima su davali po 50 kroz 4 godine, davali su po $50 mjesečno obiteljima. Gdje je zapravo cilj eksperimenta bio vidjeti da li će to ljudi arčiti ili će ti ljudi doista pokušati uz to. Rezultat je fantastičan, bio je veći od 90%, da su si ljudi popravili status, da su stremili za višim ciljevima, da više nauče, da postignu viši status. Bi li bilo moguće financiranje kada bi se naprosto matematika postavila potpuno drukčije, odnosno od početka? Naprosto s točke gledišta da mi doista danas proizvodimo kao ljudska zajednica više nego ikada u povijesti? Ovako, morate shvatiti da je analiza samog blagostanja pojedinca se sastoji od dva dijela. Jedan su, dakle, transferi koje oni dobivaju, a drugi su, dakle, porezi koje oni plaćaju. Manjkavost svih studija koje su napravljene na temu temeljnog dohotka je zapravo oni eventualno povećanje poreza i zapravo te efekte ne uzimaju u obzir. Odnosno, smatra se, precjenjuje li se previše onda efekt poreza na luksuz? Naravno, to je itekako moguće da se precjenjuje, jer povećat će se porezi. Pitanje je kako će se ti porezi i koje vrste poreza bi se nove uvodile, što meni je malo ipak iluzorno da svako razbacujemo, treba se uvesti 5 novih poreza. Vidimo koliko je teško uvesti jedan novi porez na nekretnine, a kamoli još 5 drugih poreza. Dakle, porezi moraju biti jednostavni za uvođenje, moraju biti izdašni, dakle, izdašan porez, PDV je izdašan porez. On nosi zapravo većinu proračuna. Ovi svi porezi koje je inicijativa navela su zapravo neizdašni. To znači da će njihovo uvođenje može koštati dosta, ali pitanje je koliko će oni generirati proračunski prihod. Jedan od kritika koji sam o ovom modelu pročitao zapravo dovodi u pitanje od kojih bi se stečenih prava građani morali odreći kada bi se uvodio ovakav temeljni dohodak i ne bi li zapravo onda prelili iz šupljeg u prazno. Ne bismo li ostali bez pomoći za raznih oblika socijalne pomoći, odnosno možda čak atakirali na mirovinski sustav, pa bi onda zapravo došli na isto. Mirovinski sustav
u ovome obliku, dakle poznatom, državnom, kao središnji obavezni mirovinski sustav za one koji imaju priliku da rade. I razne oblike invalida i tako da, bio raspušten. Dobro. Švicarski model koji je Neue Zürcher Zeitung cijelo vrijeme oštro kritizirao i ostao na tom stanovištu, dakle, zastupajući bankarski i novčarski lobby, nije uspio u samo jednome, a to je da otprilike 1% građana Švicarske posjeduje 40% bogatstva. Dakle, to su ljudi koji su, zahvaljujući produktivnosti tehnologije, isključivo na temelju vlasništva, prigrabili toliki dio općeg bogatstva na temelju tehnološkog napretka. Dakle, od bogatih bi se uzelo da bi se to poravnalo. Ok, ovako, prije nego što prokomentiramo ovaj transfer, jedno pitanje vama. Recimo, na primjeru Hrvatske, trošak neefikasnog mirovinskog sustava kojeg zamijenimo... Ukida se. Kojeg ukidamo i umjesto toga uvodimo temeljni dohodak. Trošak transfera za nezaposlene. Plus trošak korupcije. Plus trošak korupcije, recimo u zemlji koja ne funkcionira u ovom trenutku, a recimo da uspije profunkcionirati. Je li to nešto što može onda nositi temeljni dohodak? Ovako, gledajte, vi morate shvatiti da je itekako bitno koja je visina temeljnog dohotka. Inicijativa se na početku pozivala na 60% prosječne plaće. Nažalost, prosječna plaća, samo malo, molim vas. Prosječna plaća u Hrvatskoj iznosi oko 5.500 kuna, s tim da otprilike 70% ljudi ima ispod te plaće. Jasno. Okay? Dakle, medijan i aritmetička sredina nisu isti. Okay? Drugo, da li ukinuti postojeći mirovinski sustav i svima dati 1.200 kuna, ja ne vidim kako bi to uspjelo poboljšati ičije blagostanje, a kamoli umirovljenika. Kad upravo o tome govorimo, što znači ovaj prvi početak, odnosno stalno se naglašava da će onda ljudi, ako bi se takav model uveo, nakon što prime taj temeljni dohodak, moći dodatna sredstva zaraditi. Kako bi to u praksi trebalo izgledati? U praksi bi to trebalo izgledati da se potpuno ukine ono što su zapravo više od 100 godina zagovarale komunističke stranke, a to je minimalni osobni dohodak. Minimalni osobni dohodak de facto svojim postavljanjem zapravo ruši cijenu rada, jer kada netko može elementarno živjeti, Švicarci kažu, dakle, u njihovom izračunu da bi prihod jednog čovjeka omogućio 2 puta godišnje promjenu garderobe, čak i nekako ljetovanje od tjedan dana jeftino i slične stvari. U tom slučaju, onaj tko si hoće povećati standard, njemu bi i pola današnjeg minimalca bio dobitak, kada govorimo o brojkama. Bili bila to motivacija, odnosno naše iskustva o navikama, o mentalitetu, o sklonosti radu, je li to dovoljna motivacija zapravo da se onda uz nekakav temeljni dohodak pristaje raditi težak posao za... To ne smijete ekonomista. Ovako, gledajte, inicijativa i dalje se ne bavi jednim problemom, a to je zapravo ko stvara radna mjesta. Dakle, unazad zadnjih 50 godina zaposlenost nije rasla. Rasla je najviše u 40. i 50. godinama zato što su na tržište rada izašle žene i naravno zbog u europskim državama SAD-u zbog ratne proizvodnje 40. Dakle, manje više zaposlenost je stagnirala. Pitanje zašto je stagnirala? Ja ne vjerujem, niti naravno empirijske studije u velikoj većini slučajeva ne pokazuju da je tehnološki napredak tu kriv, nego da su tu krivi menadžeri koji su postali rentijeri. Dakle, menadžeri koji prime vrlo visoke plaće, apsolutno nemaju nikakvog motiva. Da, zašto prema kolegi pokazujem upravo zato, jer spomenuli ste da je u Švicarskoj 1% ljudi drži 40% bogatstva. To je upravo to. Dakle, menadžeri, pogotovo u financijskoj industriji su postali rentijeri, nisu stvarali novu vrijednost, dakle da kolač bude veći za sve i rezultat je normalno ogromna nejednakost. Warren Buffett zbog toga u takvim situacijama odgovara, ne, meni ne treba
oslobođenje poreza jer ja spadam u klasu onih koji stvaraju radna mjesta. Ja želim platiti više poreza od svoje kućne pomoćnice. Međutim, oni se oslobađaju. Te ljude se oslobađaju. U Americi se oslobađa poreza. Da pojasnimo ovaj moment razloga neotvaranja, odnosno smanjivanja broja radnih mjesta u nekakvom omjeru. Vi smatrate da je tu tehnologija vrlo bitna. Da. Zašto? Radi toga jer je žetvu na 10 hektara 1900. godine trebalo 500 ljudi. Danas je dovoljan jedan čovjek i pun rezervoar. Govorimo dakle o poljoprivrednoj proizvodnji. Radi toga je 1910. za proizvodnju jednog automobila, odnosno za proizvodnju 200 automobila na dan, Henry Ford trebao tvornicu od 500 radnika. Danas, recimo, nekakva Kia ima dva hangara gdje se dva modela proizvode, gdje u jednoj smjeni radi jedan čovjek. Ako, znači, jasno nam je što hoćete reći, dakle, stremimo društvu u kojem će tvornice zapravo raditi bez radnika, što će onda se dogoditi? Ne baš. Ima jedna druga perspektiva. Znamo da je automobil složeni proizvod. Koristimo tu analogiju. Dobro. Koliko je mobitel složeniji proizvod? Koliko je kompjuter složeniji proizvod od automobila? Dobro. Ne previše. Radi se dakle samo o milijardama mobitela i kompjuterima koje će sutra precizniji roboti slagati. Šta to znači? Da 500 milijuna Kineza će dobiti otkaz i ići će na socijalnu pomoć. Govorimo zapravo o 21. stoljeću u kojemu dobra mogu biti riješena ili oduzimanjem isključivo na temelju vlasništva, što vodi do perverzije, ili možemo ići na punu zaposlenost, što je stvar ratne tehnologije, a znači ratnih uvjeta. Samo sekundu, da čujemo sada, dakle, drugi pogled onda na to pitanje. Dakle, ako ipak, s obzirom na razvoj tehnologije, iako, rekli ste, po vama ona nije temeljni krivac za smanjenje radnih mjesta, kakva nas perspektiva onda očekuje? Dolazimo li doista do trenutka kada ljudski rad naprosto neće biti u mogućnosti upotrebljen na način i onda vrednovan na način na koji je to sada rađeno? Ovako, ako malo čitate Harvard Technological Review, vidjet ćete da zapravo glavni robotičari vjeruju da postoji veliki dio zanimanja koji ljudi neće moći zamijeniti roboti. Dakle, počevši od doktora, vi ne možete simulirati. Jasno nam je to, ali ajmo govoriti o prosječnom čovjeku, prosječnom prosječnom radniku u tvornici. Dakle, roboti rade u skladištu i slažu kutije, ali slaganje u kutije rade ljudi. Dakle, postoji sigurno danas, tako je, i ljudi, postoji neka... Znači, vi se ne bojite tehnologije kao... Ne, tehnologija je razlog zašto sada toliko dobro živimo. Ali kad govorimo o toj perspektivi u kojoj ipak će nas trebati manje slagati u tej kutiji ili već što god, nas očito ipak čeka neka prosto redefinicije i vrednovanja rada. Kako vi očekujete da će se onda to razvijati? I odmah pitanje sljedeće, nisu li zapravo iz ekonomskih krugova davno došli poticaji za nešto slično ovome temeljnom dohotku? Spominje se Friedman. Ok, evo, prvo ću odgovoriti na vaše prvo pitanje. Dakle, što se tehnologije tiče, postoji određeni kontingent zanimanja koji su u opadanju. Dakle, sigurno postoji. I sigurno je da promjena tehnologije utječe na potrebu za radnicima. To je ali čeka li nas onda neka drugčija formula, redistribucija dohotka? Gledajte, stvar je sljedeća. Ja mislim da je dovoljno da ljudima dopustite da se prilagode. Dakle, to je ono što... A što se Friedmana tiče? Što se tiče Friedmana ovako, ja mislim da je inicijativa malo krivo to formulirala. Milton Friedman i Kenneth Galbraith, pa i u konačnici sam Samuelson su dosta favorizirali negativni porez na dohodak. Da pojasnimo gledateljima što je to? Ukratko, dakle, pojasnimo, ako određeno kućanstvo zarađuje manje od nekog iznosa određenog, onda vi ne plaćate porez, nego dobivate transfer od države, drugim riječima dobivate nekakav novac, a ako zarađuje vaše kućanstvo više od toga, onda plaćate porez. Zato je to zastarjelo. Zašto je to zastarjelo, odnosno zašto to vama nije prihvatljivo u definiciji? Radi toga jer se između onih
koji trebaju dati to na neki način kao porez, dakle u blagajnu, i onih koji primaju se postavlja administracija koja procjenjuje, koja jedna drugoj gura papire o potvrdama, o prijemima, bezuvjetni prihod koji se može izračunati, dakle, iz supstance, iz bilance, iz bilanciranja nečega, što je opći društveni proizvod dobara, pri čemu novac dobiva jednu drugačiju definiciju, jeste zapravo priča u kojoj je ta cijela birokracija koja lupa potvrde, vi možete, vi ne možete, nepotrebna. Međutim, gdje je pravednost u tome da u odnosu na ovaj sustav koji nastojimo učiniti što efikasniji, pa oni potrebiti dobiju još i više, nastojimo zamijeniti sustavom u kojoj ćete i vi i ja i osoba koja u ovom trenutku stjecajem okolnosti beskućnik i najbogatiji ljudi u ovoj zemlji dobivati jednak temeljni dohodak. Najbogatiji će vratiti puno više. Kroz sustav poreza. Naravno. Međutim, čuli smo da ti porezi nisu dovoljno izdašni. Pa ako 1% ima 40% bogatstva u Švicarskoj, onda to i jesu. Jer kada izbije rat, izbio je rat i u Hrvatskoj. Okay. Kada izbije rat, odjednom je puna zaposlenost. Da li je onda zaista može biti rješenje izbijanje, recimo to tako, nagomilanog bogatstva u rukama manjine kroz neke enormne poreze? Ovako, gledajte, morate shvatiti jednu stvar i mislim da to gledatelji također moraju shvatiti. PDV je regresivan porez. To znači da zapravo, relativno gledano, ljudi koji su siromašni plaćaju manje troše? Ne samo manje troše, nego gledajte, PDV od 20% nije isti čovjek koji ima 3.000 kuna plaću i koji ima 10.000 kuna plaću. U čemu je stvar? Stvar je u tome da je zapravo porez na dohodak koji je progresivan, dizajniran da zapravo poništi tu regresivnost PDV-a. Međutim, je li onda rješenje, s obzirom da govorimo o tome da imamo situaciju koja je vrlo mala manjina, ima vrlo veliku količinu sredstava koji se dalje gomilaju, je li onda rješenje da taj, na primjer, porez na dohodak bude još progresivniji nego što je sada, pa da se na taj način zapravo redistribucija dohotka ostvari? To je moguće, dakako. Vidjeli smo to u Francuskoj. Ali što se događa? Događa se to da zapravo bogati ljudi su, ne samo nego bogati ljudi su vrlo mobilni. Evo imamo primjer Gerarda Depardieu koji je otišao u Rusiju i sa sobom ponio svoje bogatstvo. Statistički je to beznačajno. Gerard Depardieu koji je otišao u Rusiju. I svi naši sportaši koji žive u Monaku. Ali ako su oni statistički nevažni, onda je zapravo pitanje koliko se velikim oporezivanjem... Jer ne stane u Monako više toliko ljudi. Dobro. Tu ima jedan drugi moment. Država kada svakome da dovoljno za život, ti ljudi iz bazičnog prihoda će trošiti na kruh, mlijeko, struju i tako dalje. Ako je PDV 25%, 25% tog novca istoga će se časa vraća u državu. Bogataš će kupiti Bombardierov avion gdje će svi novci otići u Kanadu. Je li uopće moguće nešto ovako promišljati, ne čak na izoliranim modelima od učenici jedne škole, stanovnici jednog grada, nego uopće na modelu jedne države? Jedne. Ako u slučaju recimo da ostatak svijeta ostane na drugčijem, odnosno ovom starom računanju. Ovako, moguće je sagraditi ekonomski model kojim bih mogla sagledati ove, dakle, efekte. S jedne strane efekte transfera, ali još bitnije s druge strane efekte viših poreza. No, to do sada nije napravljeno i ja se iskreno, mene to zanima zapravo kao ekonomista. To je jedno vrlo zanimljivo meni pitanje da napokon neko takav model veliki izgradi i zapravo pokaže koji su neto efekti toga. Htio bih prije kraja emisije otvoriti još jednu temu. Vi ste spomenuli na početku menadžere rentijere. Tako je. Što hoćete reći kad ih zovete rentijerima? Što je njihova renta? Ovako, dakle, čisto bi ovo možda da gledateljima nekako bude bliže. Od 1% najbogatijih u Americi, dakle od 1%, samo 1% su znanstvenici i inovatori. Ostali su ili financijski direktori, ili su zapravo nasljednici nekakvog bogatstva, ili su vlasnici prirodnih resursa. Dakle, rentijer bi bila osoba koja zapravo ne povećava kolač za sve, dakle inovator, nego zapravo redistribuira.
i njemu ne odgovara ono što bi zapravo odgovaralo cijeloj zajednici, a to je razvijanje modela koji bi... Je li zapravo ta kasta rentijera nešto što onda zapravo i vas nagoni na koncept temeljnog dohotka? Ne, nemam ja ništa protiv rentijera, ali imam protiv njihovih praunuka da se rode kao pasivni ljudi koji isključivo na temelju vlasništva si uzimaju pravo da ostali ljudi to nemaju. Naime, dakle, rentijeri zapravo baštine opći civilizacijski napredak u tehnologiji, u dobrima, u proizvodnosti i prisvajaju to. Dakle, to nije komunistička, zapravo, dakle, prvi autori ideje redistribucije da bi se uopće kapitalizam uspio zadržati su tvrdi kapitalisti. Druga je stvar što su isti taj koncept iz etičkih razloga prihvatili ultraljevi kao... Odmah onda nastavak, odnosno i pitanje koje proizlazi iz ovoga, nije li onda zapravo situacija koju sada stremimo takva da će dugoročno sve većim raslojavanjem, jer za pretpostaviti je da će ovaj 1% biti još i drastičniji u budućnosti, nije li onda to zapravo pokazatelj da neka promjena sustava se mora dogoditi? Apsolutno. A ako to nije temeljni dohodak? Ovako, apsolutno. Dakle, prvenstveno, ako čitate malo kolumne Nobelovca Štiglica, vidjet ćete da je on zapravo uvidio da je jednu, ajmo reći, vrlo bitnu stvar, a da je nejednakost politički izbor, a ne ekonomski. Dakle, ja vidim prije nego što bi ih mogli uopće razgovarati o temeljnom dohotku kao takvom, ja vidim tu puno prostora za reforme javne uprave sa konkretnim, dakle pogotovo recimo uzimajući neke najnovija saznanja iz behavioralne ekonomije koje je recimo implementirao David Cameron. On ima cijeli tim ljudi koji se time bave i njima je savjetnik. A rezultat? Jer te riječi često slušamo od naših političara, ali izostaje ona definicija što bi rezultati toga svega trebali biti. Pa rezultati u svakom slučaju efikasno raspolaganje javnim resursima. I onda zapravo izbjegavanje toga da... Znači vi biste zagrabili recimo to tako ono što je danas trošak države, trošak korupcije, trošak neefikasnosti. Tako je. I onda možda stvoriti nekakvu bazu da pričamo o ovakvim stvarima. Ja bih gledao sa potpuno druge strane. Je li alternativa zajamčenom prihodu kraći radni tjedan? Je li mu alternativa kraći radni vijek? Naš ministar se baš ne bi s tim. On bi radije zadržao ljude od 67 godina na radnom mjestu na kojem netko od 30 i 35 godina čeka da se prvi put zaposli. Nije. Pod jedan. Dakle, ni kraći radni tjedan. Zašto? Iz golog psihološkog ni kraći radni dan. Radni dan od 4 sata nije produktivan. Dolazimo do samog kraja emisije. Mišljenja su suprotstavljena. Ne smijemo završiti bez da damo informacije o tome gdje smo sa i vašom inicijativom da se o tome doista raspravlja u Europskoj komisiji. U Hrvatskoj ste sakupili dovoljno potpisa? U Hrvatskoj je sakupljeno dovoljno potpisa. 9.000 potpisa, svjesni smo, nije puno. Koliko otpada za taj prag na Hrvatsku. 7.500 potpisa za Sloveniju nije puno. Oni će to prijeći možda noćas, možda sutra. To još će biti najmanje 5 zemalja mora još najmanje 5 zemalja i mi vidimo tu najbliže su Nizozemska, Belgija, Njemačka, Francuska, Španjolska. Pratit ćemo vas i za kraj vama pitanje pod pretpostavkom i da inicijativa sakupi dovoljno potpisa i da Europska komisija raspravi i da pretpostavimo odbaci. Jesu li danas političari svjesni toga da se neke stvari doista moraju promijeniti kako raslojavanje ne bi postalo zapravo potpuno destabilizirajuće za sustav? Ovako, ja mislim da političari nisu svjesni toga i mislim da građani to političarima trebaju ukazati da im je to bitno. To je, ja mislim, nekako... Je li onda i ovo možda primjer? Da, možda je to i dobar način da se građane educira o samoj nejednakosti, da. I o tome da se u sustavu nešto mora promijeniti. Vedrana Milane, puno hvala na sudjelovanju u trećoj rundi. Mi smo se složili, to nije bio cilj, bio nam je cilj da suprotstavimo argumente. Hvala vam lijepo na dolasku. Hvala vama. Hvala vam.
Dragi gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Sljedeći tjedan ne propustite ponovno utorak 3. rundu, tada će s vama biti kolegica Jelena Indra. Doviđenja.